Zatraženo je povećanje cijena plina u Federaciji Bosne i Hercegovine za 4,96%. Energoinvest u svom zahtjevu navodi da je ruski Gazprom Eksport dostavio novu cijenu prirodnog plina za četvrti kvartal ove godine. Na povećanje cijene prirodnog gasa je uticao porast cijene naftnih derivata koji utiču na formiranje proizvođačkih cijena prirodnog gasa. Sada se čeka odobrenje vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ministar komunalne privrede u kantonu, koji je i najveći korisnik prirodnog plina, očekuje da vlada ovakav zahtjev odbije. Prvo iz razloga jer je Energoinvest ostvario dobit na pola godine od gotovo 8 miliona maraka, a imao je razliku u cijeni na prirodnom gasu od 15 miliona maraka. Ovo povećanje za kanton Sarajevo znači negdje oko 3 miliona maraka i mislim da sam dao odgovor da li ima prostora u poslovanju Energoinvesta da oni sami amortizuju ovo povećanje. No ukoliko ipak federalna vlada usvoji, posljedice trpe građani koji su i onako već ogorčeni brojnim poskupljenjima. Mogu li se građani nositi sa novim poskupljenjima? Teško. Ma nikako. Stvarno je nemoguće. Odiš u apoteku, platiš obaveze. Ništa ti ne ostane, ništa. Sramota i grehota za ovaj narod. Poskupljenja plina i drugih troškova nisu samo posljedice rasta cijene naftnih derivata, već i povećanje vrijednosti dolara u odnosu na euro i konvertibilnu marku, pojašnjavaju ekonomisti. Mi nismo kreirali inflaciju. Inflaciju je kreirao Brisel, koji je oštampao enormne količine eura u ovoj tranzicijskoj situaciji prestanka korištenja energenata sa istoka. Ko je kreator inflacije, građanima nije ni bitno, dok trpe posljedice, oči su uprte u nadležne, hoće li i kakve mjere donijeti. Sada mi ulazimo u taj period usporavanja ekonomske aktivnosti i zbog toga je vrlo bitno da i kroz ovu jaču kupovnu moć stanovništva, reformu poreskog sistema, pojačamo taj nivo generalno potrošnje na nivou ekonomije, jer onda to u stvari povećava nivo ekonomske aktivnosti BDP-a i može nam pomoći u oporavku. Ukoliko vlada Federacije Bosne i Hercegovine odobri navedeni zahtjev, nova prodajna cijena plina primjenjivaće se već od 1. oktobra, a novo poskupljenje plina može se ponovo očekivati i to od januara naredne godine.